U jednom selu u okolini grada Rima živjeli su braća po imenu Kozman i Damjan. U njima se od malena doista javi želja da budu od koristi drugim ljudima, pa su izučili veštinu lekarstva, kako bi bili u mogućnosti da lečenjem pomažu svima. Uz to, ova braća su bila veoma čestiti ljudi, pravi i iskreni hrišćani, jake i nepokolebljive vere u Gospoda Hrista. Zbog te njihove vere i čestitosti Gospod im je podario veliku blagodat. Mogu molitvama da iscele svaku bolest. I oni su to rado činili, ne uzimajući nikakvu nagradu ni u novcu, ni u čemu. Jedino su od onih koji su im se obraćali za pomoć tražili jedno, da iskreno veruju u Boga. Tom prilikom bi im govorili: mi polažemo ruke na vas i ništa ne možemo učiniti svojom silom, ko sve vrši svemoguća sila jednog istinitog Boga i Gospoda Isusa Hrista. Ako poverujete u njega, sumnjujući, odmah ćete ozdraviti. Tako su mnogi ljudi u nevolji, poverovavši u Gospoda, dobili isceljenje od svih bolesti, i mnogi neznabošci i mnogobošci baciše veru u izmišljene bogove, postali su hrišćani. Uvidjeli su da braća Kozman i Damjan zaista imaju blagodat Božiju na sebi, da su pravi čudotvorci, da nemaju veze sa vračarima i gatarama koji navodno u ime Božje magijom isceljuju narod, jer je uvek u svim vremenima bilo onih koji su želeli da vračanjem i magijskim obnama iskorišćavaju lakoverne ljude u nevolji. Sveta braća Kozman i Damjan bili su sušta suprotnost njima. Uspeh u lečenju ljudi, kao i prelazak mnogih u hrišćansku veru, zaslugom svetih lekara, izazvali su zavist od nekih zlobnika, a oni otidoše rimskome caru Karinu i oklevetaše ih kod njega. Car posla vojsku po njih i izvede ih na sud, tražeći da se odreknu hrišćanske vere i da se poklone idolima. A Kozman i Damjan, znajući vrednosti svoje vere, nipošto ne htedoše da se odreknu. Tada car zapreti da će biti stavljeni na muke ako ga ne poslušaju. A onda se na očegled svih desi čudo. Zbog bogohuljenja cara je glava okrenu u stranu, nikako je ni on niti iko drugi ne može vratiti. To je normalno kao ranije. Ovo je bilo dovoljno caru se pokaje. On zamoli svete lekare Kozmana i Damjana da ga iscele. Oni to prihvatiše, rekavši mu da će ga samo Gospod isceliti ako svim srcem poveruje u njega. Onda car glasno uzviknu: verujem u tebe, Gospode Isuse Hriste, istiniti Bože, pomiluj me i ne pomeni moje dosadašnje neznanje.
Ponovo se desi čudo. Vrat se njegov sasvim ispravi, pa car podiže ruke k nebu i zajedno se sa narodom zahvali Bogu na ukazanoj dobroti. Vraćuje sa počastima, pustio da se vrate kući. Svetitelji Kozman i Damljan su nastavili da pomažu ljudima, isceljujući ih raznih bolesti i prosvećujući ih svetom verom hrišćanskom. Narod ih je svuda rado prizivao i očekivao. I svi su sa radošću slavili Boga. Ali jedan čuveni lekar, kod koga su ova sveta braća isprva učili lekarsku vištinu, počeo je sve više da im zavidi na slavi koju su dobili od Gospoda. Zato ih jednom pozvao da beru bilje daleko u planini. Tamo ih na prevaru razdvoji i podmuklo ubi najpre jednog pa drugog. Tako su oni mučenici postradali 284. godine naše ere. Međutim, i u carstvu Božjem Gospoda ih je udostojio da mogu da pomažu ljudima, koji im se molitvama sa verom u Boga obratiše za pomoć. A nad njihovim svetim moštima neretko se dešavala isceljenja bolesnih. Proslavljamo ih 1. jula po starom, odnosno 14. jula po novom kalendaru. Osim njih proslavljamo još dvojicu braće lekara, svetitelja prozvanima istima imenima, koji su bili rodom iz Azije. Njih proslavljamo 1. novembra, odnosno 14. novembra po novom kalendaru.